Dobroveče, moje ime je Adna Ganjbegović, a slijedi vjesnik. Uprkos Inskovoj, tačnije OHR-ovoj preporuci koja se tumači kao naredba da se u Gradskom vijeću Mostara poništi prvi krug glasanja za gradonačelnika jer nije sprovedeno po pravilima statuta grada, predsjednik Gradskog vijeća je ipak najavio da će se sporni drugi krug glasanja ipak održati. SDA i HDZ naravno ne popuštaju u svojoj namjeri da se glasanje i dalje obavlja javno uprkos kršenja statuta, a BH Blok se priprema za povratak u igru sa novim igračem. Sve je još uvijek neizvjesno, a čini se da se situacija koja je u tom gradu stagnirala 12 godina nastavlja dodatno komplikovati. Kao što smo i navikli, u našoj zemlji sve funkcioniše po principu ako može biti komplikovano, što bi bilo jednostavno. Nakon Inskove preporuke misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, delegacija Evropske unije i specijalni predstavnik u Bosni i Hercegovini, ambasade Ujedinjenog kraljevstva, SAD-a i OHR pozvali su Gradsko vijeće Mostara da proces glasanja vrati na poziciju koja je u skladu sa statutom grada Mostara i da ponovi prvi krug glasanja. Zemlja koja teži članstvu u Evropskoj uniji mora se pridržavati principa vladavine zakona. Pozivamo sve gradske vijećnike da pokažu odgovornost i da hitno izaberu gradonačelnika na narednoj sjednici uz puno poštivanje principa vladavine zakona i statuta grada Mostara. Međutim, uprkos njihovoj preporuci, predsjednik Mostarskog gradskog vijeća Ivan Zelenika najavio je da će sutra biti nastavljena prva sjednica na čijem dnevnom redu je drugi krug glasanja za gradonačelnika Mostara. Iz BH Bloka poručuju da Irma Baralija i dalje ima njihovu podršku, što je potvrdio i Nermin Ikšić. Ona je kandidat sve dok se nešto ne promijeni, ali ništa nije mrtvo slovo na papiru. Ukoliko ovo potraje i ako se pokaže da postoje neke druge mogućnosti, možda budemo imali nekog novog. Podršku vijećnicima BH Bloka dao je i Predrag Kojović, koji navodi da i pored pritisaka njegova stranka, ali i BH Blok, ostaju predani idejama koje odranije nose. Ističe da su napadi na ovu stranku u Mostaru ista serija napada koji postoje i u Sarajevu. Prva mostarska partija pak ne podržava kandidaturu Baralije, a kako navode, tome je razlog što je Irma nedavno izjavila kako ima problem s ratnom prošlošću Semira Drljevića Lovca. Mostarski SDA pozvao je BH Blok da umjesto izgovora, optuživanja i zamjena teza podrži Zlatka Guzina u borbi za gradonačelničku poziciju. Oglasio se i Elmedin Konaković kazavši da je SDA već podržala Milivojevića koji je kasnije glasao za HDZ. Žurba je šejtanski posao, tako se kaže. Zanemarili smo jednu važnu činjenicu. Za dopredsjedavajućeg gradskog vijeća Mostar izabran je Velibor Milivojević iz SNSD-a. Klub Srba ima 4 člana. 2 iz HDZ-a su glasala za Zeleniku kako bi dobio veći broj glasova. Zelenika je prijedlog kluba Hrvata. U Mostaru delegati mogu glasati za koga hoće, ne moraju unutar svog kluba. Znate li od koga je taj drugi glas za Milivojevića? Za njega je glasala i Nataša Jekić iz Koalicije za Mostar, koju predvodi SDA. Nije dakle ni predložila sebe, a naravno ni glasala za sebe. Mogla je SDA Nataši lako osigurati još jedan glas, da ne ugrozi Marića. Nije, jer imaju dogovor. Mnogo toga se iskomplikovalo i nakon saopštenja Islamske zajednice Mostar, gdje se navodi da su razočarani što je Velibor Milivojević podržavao HDZ-ovog kandidata. Milivojević poručuje da njihovo saopštenje sadrži prijetnje i poziv na nasilje. Iz SPC-a u Mostaru poručuju da su iznenađeni kako se Islamska zajednica implicitno poistovjećuje sa jednom političkom opcijom. Ane Ražuljević navodi da SNSD podrškom HDZ-u manifestira štokholmski sindrom, jer je HDZ 11 puta onemogućio Srbima u Mostaru da budu ravnopravni, oborivši izmjene ustava u cilju implementacije presude Ustavnog suda u vezi konstitutivnosti Srba. Taman što su Mostarci pomislili da će se konačno riješiti situacija sa izborima, situacija se očigledno još više zakomplikovala. Šta će se dalje dešavati, ostaje neizvjesno.
Inzko je ostatak svog mandata odlučio provesti aktivno, pa je, pored reagovanja u Mostaru, na noge protiv sebe digao kompletnu Narodnu skupštinu RS-a. Iako je bilo očekivano da će se na dnevnom redu današnje sjednice naći tačka o Inzkovom pismu, u kojem je zastupnicima dao rok od 3 mjeseca da oduzmu odlikovanja data ratnim zločincima, umjesto nje na dnevnom redu se našla tačka o izvještaju o Inzkovom radu od 2009. do 2020. Iako su SNSD-ovi zastupnici uporni u sprovođenju ove tačke koju su oni predložili, zastupnik Stanić smatra da zaključci neće donijeti ništa dobro tom entitetu. U isto vrijeme, bošnjački političari pozivaju Inzka da dođe u Narodnu skupštinu. Nikad gospodin Inzko nije podnio izveštaj o ovom parlamentu. Ja nemam ništa protiv toga principijalno kao čovjek, ali gledajući šta se dešava trenutno na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, ova priča može izazvati negativne posljedice, a ništa dobro neće prestati za Republiku Srpsku. Kad bi napravili jedan paralelu između vašeg zahtjeva o podnošenju izveštaja gospodina Inzka, mi bi iz opozicije mogli komotno da sličnu, jako sličnu tačku dnevnog reda stavimo ili predložimo na dnevni red da nam Milorad Dodik podnese izveštaj o tome koliko je jamio državnog novca u vrijeme njegove vladavine. Znači, nikakvog efekta. Na osnovu aneksa 10 Dejtonskog sporazuma, član 2.1.f, visoki predstavnik ima obavezu da periodično izvještava Ujedinjene nacije, Evropsku uniju, SAD, Rusku federaciju i druge zainteresovane vlade, strane i organizacije. Republika Srpska je bila strana kod potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Narodna skupština je narod Republike Srpske. Narod Republike Srpske ima pravo da traži od visokog predstavnika da dođe ovdje, a to je Dejtonski sporazum omogućio, i da podnese izvještaj. Sada već drugi postupak opoziva Donalda Trumpa počinje u Američkom senatu po ubrzanoj proceduri, a bivši američki predsjednik je optužen za poticanje pobune u govoru pristalicama uoči protesta na Kapitolu 6. januara. Demokrati tvrde da imaju neoborive dokaze o njegovoj krivici, a odbrana da su demonstranti djelovali samostalno, kao i to da je proces neustavan, zato što je Trump, kojem se sudi kao predsjedniku, sada običan građanin. Senat će 4 sata raspravljati o ustavnosti ovog suđenja. Nakon glasanja, ukoliko senatori utvrde da je proces ustavan, obje strane će sutra imati po 16 sati za prezentaciju, a konačna odluka bi mogla biti donesena već u ponedjeljak. U nastavku slijedi pregled ostalih društveno-političkih dešavanja iz zemlje i svijeta, a poslije ovog pregleda govorimo o koronavirusu. Iz Platforme za progres saopćili da su protiv povećanja osnovice za plate zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine. Protiv Bosne i Hercegovine se uveliko vodi hibridni rat, čiji je cilj državu postepeno učiniti nesposobnom za odbranu nezavisnosti i teritorijalnog integriteta i suvereniteta, kaže Denis Pećirović. VSTV Bosne i Hercegovine zakazao za 10. i 11. februar redovnu sjednicu na kojoj bi trebalo biti izabrano novo rukovodstvo. Ministar vanjskih i evropskih poslova Slovačke republike Ivan Korčok izjavio kako će njegova zemlja nastaviti pružati podršku Bosni i Hercegovini i zemljama Zapadnog Balkana na putu ka integraciji u Evropsku uniju. Sarajlija priveden zbog sumnje da je potrgao zastavu Evropske unije na ambasadi Hrvatske. Službenici državnih policijskih agencija s mjestom prebivališta u RS-u okupili se ispred Narodne skupštine zato što nije prihvatila zahtjev da imaju jednake uslove penzionisanja kao kolege iz federacije. Sinan Husić izjavio da radnički neposluh rudara zavisnog društva rudnici mrkog uglja Zenica ima apsolutnu podršku svih nivoa sindikalnog organizovanja i svih rudnika uglja iz sastava koncerna. Zbog obilnih padavina, izbili vodostaje rijeka i uzrokovane poplave na području Bosansko-Podrinskog kantona Goražde.
Lančanica na rijeci Drini, koja se nalazi na kilometar od hidroelektrane Višegrad, pukla uslijed povećanog dotoka vode i veće količine plutećeg otpada, koji može ugroziti njen rad. Obilježena druga godišnjica otkako je Edin Gačić ubio policijskog službenika Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova Mahira Begića. Presudom Višeg suda u Beogradu Aleksandar Vulin oslobođen optužbe za diskriminaciju, uvrede i jezik mržnje prema Albancima. Vojni rok, ukoliko Srbija odluči da vrati obavezno služenje vojske, mogao bi trajati najkraće 4, a najduže 9 mjeseci, a prvi regruti mogli bi biti mladići rođeni najranije 2004. Saveznik uhapšenog kritičara Kremlja Alekseja Navalnog objavio planove da se ove sedmice održe novi antivladini protesti širom Rusije. Četvrti dan nastavljene demonstracije u Mijanmaru uprkos zabranama okupljanja koje su u pojedinim gradovima stupile na snagu nakon vojnog puča i hapšenja izabrane čelnice Aung San Suu Kyi. Zvanično je potvrđeno da je novi britanski soj koronavirusa u našu zemlju donio strani turista. A pitamo se kako, kada bi svi osim naših komšija pri ulasku u zemlju trebali imati negativan PCR test. Pored vijesti o novom soju, krizni štab federacije je donio nove mjere, a odluke o nekima je odgodio za 2 sedmice zbog povećanja broja zaraženih. Jer, kako kažu, opustili smo se. Među 23 uzorka koji smo sekvencionirali, jedan uzorak potvrđen kao novi britanski varijantni soj B117. Dakle, s tim u vezi mogu kao virusolog samo istaći da smo na taj način pokazali u suštini kako je bitan taj multisektorski pristup, kako je sam odnos od početaka i učešća veterinarskog fakulteta u dijagnosticiranju COVID-19 bolesti kod ljudi, ali također i kod životinja, pokazao se kao odličan primjer jedinstvenog zdravlja One Health-a, budući da je upravo takav odnos i pristup su nam uz relativno skromne financijske resurse omogućili da, evo i rekao bih, među prvima također u regionu, ne prvi, potvrdimo cirkulaciju britanskog soja B117. Danas smo odlučili da će starački domovi napraviti plan posjeta i na taj način, nakon dužeg vremena, omogućiti osobama koje borave u domovima posjete. Mislim da je to jako bitno i za stanje njihovog mentalnog zdravlja i za porodice da se sretnu, vide, razgovaraju. Jasno nam je da svi žele povratak na stadione. Međutim, u isto vrijeme rizici su sigurno još uvijek veliki. Malo nas je zavaralo ovi brojevi koji su bili u padu i vidimo veliki broj osoba da se ne pridržava mjera. Vidimo da se dosta toga dešava ne poštivajući mjere. Smatramo da sve kantonalne inspekcije i Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno nadležni organi, moraju reagovati i moramo maksimalno u ovom narednom vremenu biti oprezni, da ne bi došli u situaciju kad nam dođe lijepo vrijeme, kad imamo mogućnost da sjedimo u baštama, da izlazimo, da ne dođemo u situaciju da upravo taj mjesec maj, april, maj, sjedimo u kućama i krijemo se zato što imamo porast. Bosna i Hercegovina i dalje, kao što znate, ostaje prilično otvorena zemlja. U Bosni i Hercegovini susjedne zemlje ulaze bez ikakvih PCR testova. Iz Evropske unije moraju imati PCR testove. Treba razmišljati naravno i o kriznim zemljama i njihovom ulasku, posebno onim zemljama koje imaju nove sojeve virusa. Vama je svima jasno da Ministarstvo civilnih poslova je to koje treba da nabavi vakcine. Bilo je predviđeno da će doći između perioda kada smo ispunili sve one formulare potrebne između 18. i 10. Nakon toga je rečeno do kraja mjeseca da bi trebalo stići 24.000 Pfizer vakcine. Mi se nadamo da će ta vakcina stići. Mi smo napravili one pripreme na nivou entiteta. A nadamo se isto da će pregovori koje naprave na nivou Ministarstva civilnih poslova biti uspješni,
i da ćemo moći kupiti direktno vakcinu. Nivoj vlasti i odgovornost o nabavci vakcina jedni drugima prebacuju kao vruć krompir, a zbog toga su ih kritikovali premijer kantona Sarajevo, Edin Forto i sarajevski ministri uz komentar da su kantoni prepušteni sami sebi. Ministrica pravde i uprave je također rekla da Goran Čerkez dezavuiše javnost u vezi sa pravilom koje određuje da manja djeca moraju nositi maske. Ovim putem ću podsjetiti javnost, ali i gospodina Čerkeza, da je 28. januara vlada federacije donijela zaključak kojim je kao obavezujuće prihvatila naredbe kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine, a kojim je pod tačkom 1 naloženo da su svi građani u otvorenim i zatvorenim prostorima u obavezi nositi maske uz izuzetak djece do 6 godina. Već smo pokrenuli korake da napravimo sastanak sa ministrom za obrazovanje Tuzlanskog kantona, drugog najvećeg kantona u federaciji, predstavnicima federalnog kriznog stožera, kako bismo pokušali iskomunicirati našu namjeru da krizni štab kantona treba uživati veću autonomiju u propisivanju epidemioloških mjera u školama. Smatramo da su škole uz strogo poštivanje epidemioloških mjera sigurna mjesta za učenje i podučavanje. Od prvih pitanja je bilo i najčešćih pitanja, to je bio kada će se biti uspostavljen drive-in testiranje. Ja vam moram reći da je Zavod zdravstvenog osiguranja bio nepotpun, a mi smo ga zadnjom odlukom vlade popunili, tako da smo otklonili te prepreke što se tiče Zavoda zdravstvenog osiguranja i njegovog učešća u kreiranju ovoga drive-in testiranja. Mi obezbijeđena je lokacija, obezbijeđeno je sve. Ja mislim da u toku današnjeg dana već treba da se prebaci kontejner na lokaciju na kojoj će biti drive-in testiranje. To je naše ovdje na parkingu kod Vrbanje mosta. Moram naglasiti da će to testiranje biti, koliko sam ja informisan, odnosno kako smo se dogovorili na kriznom štabu, ono će biti od 8 sati ujutro do nekih pola 4 popodne. Tako da će u toku dana svi oni koji budu testirani, čim budu testovi gotovi, oni će biti obaviješteni ili putem Viber aplikacije ili putem telefonskog poziva o rezultatu ovoga testa. Situacija u kojoj se kanton Sarajevo našao je i situacija u kojoj se manje više našla cijela Bosna i Hercegovina, a to je činjenica da u trenutku kada se države utrkuju da odrade imunizaciju svog stanovništva protiv COVID-19, kako bi pandemiju obuzdali i kako bi države se što prije otvorile i spasile ono što se zove sezona 2021. Da se što prije otvore poslovna i turistička putovanja. Iz nama nepoznatih razloga država Bosna i Hercegovina ne radi ništa na ovom pitanju i tako smo mi, kao i drugi kantoni, prepušteni sebi da se snalazimo oko pandemije u smislu imunizacije. Međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini svjesna da najviši državni nivo vlasti u Bosni i Hercegovini je jedini državni nivo vlasti u Evropi koji ne radi ništa da nabavi vakcine za svoje građane. Naše vlasti odbijaju da nas informišu kada će doći vakcine, koliko će doći vakcina, kako bi se mogli adekvatno pripremiti za to. Mi smo krenuli nabavku vakcina prvi dan kad smo imenovani kao vlada kantona Sarajevo. Ispitali smo tržište, znamo tačno šta se dešava na tržištu i evropskom i svjetskom tržištu. Razgovarali smo sa renomiranim proizvođačima vakcina i kao zaključak mogu navesti da ćemo nastaviti istraživati mogućnost nabavke količina potrebnih za kanton Sarajevo, a svakako pozivam našu federalnu i državnu vlast da se uključi u nabavku vakcina, jer ovo što smo do sada doživjeli od njih je neka vrsta poniženja za građane kantona Sarajevo, ali i građane cijele Bosne i Hercegovine. Vidimo da se nivoji vlasti polako počinju gubiti u pitanjima ko je zašta nadležan i ko šta određuje, ali je najvažnije da se svako opere od odgovornosti. Za to vrijeme RS priprema početak vakcinacije. Slijede korona vijesti. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini potvrđena nova 342 slučaja koronavirusa, 21 osoba preminula.
Radovan Višković izjavio da je RS potpisala predugovor sa kineskim proizvođačima o nabavci vakcine protiv koronavirusa. Prema njegovim riječima, RS je prevarena od državnih institucija, te je odlučila da sama svojim građanima obezbijedi vakcine. Edin Forto izjavio da državni nivo ne radi ništa po pitanju nabavke vakcina za građane, te da je Bosna i Hercegovina jedina u Europi gdje se državne vlasti nisu bavile nabavkom vakcina. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je evidentirana 283 nova slučaja zaraze koronavirusom, preminulo 26 ljudi. U posljednja 24 sata u Srbiji potvrđeno 2014 slučajeva zaraze koronavirusom, 15 osoba preminulo. Aleksandar Vučić izjavio da sutra u Srbiju stiže 500.000 kineskih vakcina, do kraja februara 88.000 Pfizerovi i 150.000 vakcina kompanije AstraZeneca i Univerziteta u Oksfordu. Krizni štab vlade Srbije za borbu protiv koronavirusa saopštio da ostaju na snazi sve dosadašnje epidemiološke mjere. Predrag Kon kazao da procjena epidemiološke situacije pokazuje da postoji stabilizacija na visokom nivou, ali da je broj zaraženih i dalje u porastu. U posljednja 24 sata 10 ljudi preminulo u Crnoj Gori usled infekcije koronavirusom, potvrđeno 577 novih slučajeva. Velika Britanija najavila pooštrenu graničnu kontrolu zbog novih varijanti koronavirusa, zahtijevajući hotelski karantin za dolaske, prijeteći prekršiocima novčanom i zatvorskom kaznom do 10 godina. Norveška produžila restrikcije na putovanja do 15. aprila, savjetujući građanima da izbjegavaju putovanja koja nisu strogo neophodna. Vlada ove zemlje apelovala da njeni građani ostanu kući tokom uskršnjih praznika. Tim Svjetske zdravstvene organizacije koji istražuje porijeklo COVID-19 saopštio da je koronavirus potekao od životinja, a ne iz laboratorija u Wuhanu. Šef tima Peter Benembarek izjavio da rad na utvrđivanju porijekla koronavirusa ukazuje na prirodni rezervoar u slijepim miševima. Kolega Nedim Sladić u nastavku donosi pregled vremenskih prilika za sutra uz upozorenje na intenzivne padavine i poplave. Dobro vam večer. Shodno sinoćnim najavama, uslijed naglog topljenja snijega s planina, relativno visokih temperatura zraka za ovo doba godine i obilnih padavina, došlo je do značajnijeg porasta vodotoka s kojim su se pojedine rijeke izlile iz korita. Trebišnica je na putu da se na svom toku na izlazu iz Trebinja i izlije iz korita, dok su se pojedine rijeke na području Foče još jučer izlile, no na sreću nisu ugrozile domaćinstva u velikoj mjeri. Hidrološka situacija je loša i na području BPK, gdje su se također oko Goražda pojedine rijeke izlile, no situacija je tu i dalje pod kontrolom. Na snazi je sutra narandžasti meteoalarm koji je na snagu stavio Federalni hidrometeorološki zavod Bosne i Hercegovine i Republički hidrometeorološki zavod zbog intenzivnih padavina koje će nam, nakon što je danas utjecala ciklona koja se iz smjera Italije premještala prema sjevernom Jadranu i dalje prema istoku, uzrokovati nova dženovska ciklona s kojom će u snažnom jugozapadnom visinskom strujanju pristizati vlagom bogat zrak s kojim će obilnih padavina biti u Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne, gdje se prognozirane količine padavina kreću između 30 i 60, a lokalno uz navjetrinsku stranu Dinarida, gdje će biti obilnih izljeva kiše uslijed većeg hlađenja, širenja i kondenzovanja zraka nad prirodnom preprekom i do 80. Ona će odmicati sutra iz Dženovskog zaljeva preko Italije i prema sjevernom Jadranu, a potom u noći na četvrtak i prema jugu Jadrana, s kojim će početi pritjecanje sve hladnijeg zraka kao jačanja atmosferskog tlaka zraka sa sjeverozapada. Zbog izražene razlike u tlaku zraka sutra će biti i razmjerno vjetrovito.
Ujutro i prije podne prognozira se pretežno oblačno i vjetrovito vrijeme. U Krajini, Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne prognozira se kiša, a slabija kiša nošena vjetrom može biti u centralnim područjima Bosne. Intenzivnije padavine u zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne kao i u Hercegovini. Od zavjetrinske strane Dinarida prema sjeveru i istoku veći dio prije podneva bez padavina. Na vrhovima planina padaće snijeg uglavnom iznad 1800 metara. Jutarnja temperatura od 4 do 10 na jugu i u područjima s južinom na prostoru centralne i sjeverozapadne Bosne i do 13 stepeni Celzijusa. Tokom dana pretežno oblačno i vjetrovito vrijeme, a intenzivnije padavine prognoziraju se na većem prostoru Hercegovine i zapada Bosne, gdje mjestimice može pasti više od 60 litara kiše po kvadratnom metru, a uz Dinaride do 80. Uz kišu i pljuskove moguća i pojava grmljavine. Veći dio dana prognozira se suho vrijeme na većem dijelu krajnjeg istoka i sjeveroistoka Bosne, dok se u centralnim područjima Bosne kiša očekuje od sredine dana prema poslijepodnevnim satima. U noći sa srijede na četvrtak sa sjeverozapada približavanje frontalnog poremećaja koji je u uvodu osjetnije zahlađenje i početak novog hladnog vala. Vjetar umjeren do jak, povremeno sa olujnim udarima brzine 50 do 80 km na sat južnog i jugozapadnog smjera. U noći na četvrtak u krajini smjer vjetra promijenit će se sa južnog na sjeverozapadni i sjeverni. Najviša dnevna temperatura uglavnom je od 8 do 15 na sjeveru Bosne i do 17 stepeni Celzijusa. Sutra donosimo više detalja i o hladnom valu koji će zahvatiti našu zemlju od četvrtka u ranim prijepodnevnim satima. Stoga pripremite topliju obuću i odjeću izvadite iz ormara. Srdačan pozdrav! Toliko od večerašnjeg izdanja Vjesnika. Do narednog gledanja, najnovije informacije pratite na našem web portalu face.ba. A na YouTube kanalu Face HD TV pronađite sve propuštene TV sadržaje. Za vas smo također prisutni na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji i doviđenja.